Sud Bosne i Hercegovine izrekao je konačnu presudu organizovanoj kriminalnoj grupi Zijada Turkovića. Turkoviću je potvrđena kazna od 40 godina zatvora, Saši Stjepanoviću 12, Fadilu Aljeviću 5 i Muameru Zahitoviću 3 godine zatvora. Apelaciono vijeće smanjilo je kaznu Milenku Lakiću, koji je umjesto na prvostepeno 40 osuđen na 35 godina zatvora. Sudska presuda je uvijek odgovor društva na zlo koje mu je učinjeno. Taj odgovor nije i nikad ne smije da bude odmazda. On za cilj ima ponovno uspostavljanje narušenog pravnog i uopće čovjekovog mira. Mira za žrtvu zločina, mira za one koji iza žrtve ostaju. Ovako je predsjedavajući apelacionog vijeća Senadin Bektašević obrazložio jedno od najznačajnijih presuda za organizirani kriminal u novijoj historiji BiH. Krivi su. Od početka 2005. do septembra 2010. Turkovićeva organizirana grupa likvidirala je Mihljata Mekića i Luciju Salas Cortez, Marija Tolića i Wernera Ajdarija, te člana te grupe Rajka Milovanovića. Ovo je veliki dan za pravosuđe Bosne i Hercegovine, što ovaj monstrum nije mogao podmititi, jer sa svojim prijetnjama napraviti da ne dođe pravde za porodice ubijeni ljudi na najgore načine. Trgovali su narkoticima, odgovorni su i za pljačku više od 2,5 miliona maraka. Pripremali su ubistvo Nasera i Elvisa Keljmendija, a ugrozili sigurnost građana pokušavši se riješiti Anesa Kurbegovića. Osuđuje na jedinstvenu kaznu dugotrajnog zatvora u trajanju od 40 godina. Zijad Turković nije se pojavio na izricanju presude. Ostali optuženi u sudnici su saslušali odluke o kazni. Milenko Lakić 35 godina. Saša Stjepanović 12 godina. Fadil Aljević 5 godina. Svima osim Aljeviću produžen je pritvor. Pušten je iz pritvora, jedino to. Uložit ćemo apelaciju Ustavnom sudu, povrijeđena su ljudska prava na pravično suđenje, pravo na odbranu i tako dalje. Donesena presuda bez jednog valjanog dokaza. Apelaciono vijeće prihvatilo je kao istinite iskaze Seada Dumanjića, Isljama Kalendera i Emira Zekovića. Iako je bilo nekih nekonzistentnosti između tih iskaza, vijeće ih nije smatralo relevantnim da bi utjecali na presudu. Jedino je ova presuda slična prvoj presudi samo po sankciji. Sve ostalo su promijenili činjenični supstrat i pravnu kvalifikaciju. Zijadu Turkoviću oduzeta je nezakonito stečena imovinska korist, automobili i apartman na Vlašiću i 307.000 maraka koje treba uplatiti u budžet, što je novčana protuvrijednost vlasništva u firmi Belami i dijelu kuće na Bistriku. Oduzeto je i 47.000 maraka sa računa Šejle Jugo. Od Muamera Zahitovića 3 godine. Oduzeto je 49.000 dionica ključa koje je sa Turkovićem iznudio od Nijaza Zulića. Šta će da kaže? Neće, brate, šta će da kaže, dobio sam 3 godine za ništa za svoju imovinu. Za apelaciono vijeće bio je ovo fer i nezavisan postupak, a presuda koju su donijeli uspostavila je poremećen pravni mir. Izrečena presuda od 95 godina zatvora doista je povijesna presuda u borbi protiv organiziranog kriminala. Podsjetimo, nakon što su priznali krivicu za članstvo u Turkovićevoj organizaciji, osuđeno je još 7 osoba, dok su dvojica, Hilmija Mašović i Nijaz Zuban, pravosnažno oslobođeni optužbi. Godina. Fadil Aljević 5 godina. Svima osim Aljeviću produžen je pritvor. Pušten je iz pritvora, jedino to. Uložit ćemo apelaciju Ustavnom sudu, povrijeđena su ljudska prava na pravično suđenje, pravo na odbranu i tako dalje. Donesena presuda bez jednog valjanog dokaza. Apelaciono vijeće prihvatilo je kao istinite iskaze Seada Dumanjića, Isljama Kalendera i Emira Zekovića. Iako je bilo nekih nekonzistentnosti između tih iskaza, vijeće ih nije smatralo relevantnim da bi utjecali na presudu. Jedino je ova presuda slična prvoj presudi samo po sankciji. Sve ostalo su promijenili činjenični Narušenog pravnog i uopće čovjekovog mira. Mira za žrtvu zločina, mira za one koji iza žrtve ostaju. Ovako je predsjedavajući apelacionog vijeća Senadin Bektašević obrazložio jedno od najznačajnijih presuda za organizirani kriminal u novijoj historiji BiH. Krivi su. Od početka 2005. do septembra 2010. Turkovićeva organizirana grupa likvidirala je Mihljata Mekića i Luciju Salas Cortez, Marija Tolića i Wernera Ajdarija, te člana te grupe Rajka Milovanovića. Ovo je veliki dan za pravosuđe Bosne i Hercegovine, što ovaj monstrum nije mogao podmititi.
Sud Bosne i Hercegovine izrekao je konačnu presudu organizovanoj kriminalnoj grupi Zijada Turkovića. Turkoviću je potvrđena kazna od 40 godina zatvora, Saši Stjepanoviću 12, Fadilu Aljeviću 5 i Muameru Zahitoviću 3 godine zatvora. Apelaciono vijeće smanjilo je kaznu Milenku Lakiću, koji je umjesto na prvostepeno 40 osuđen na 35 godina zatvora. Sudska presuda je uvijek odgovor društva na zlo koje mu je učinjeno. Taj odgovor nije i nikad ne smije da bude odmazda. On za cilj ima ponovno uspostavljanje Supstrat i pravnu kvalifikaciju. Zijadu Turkoviću oduzeta je nezakonito stečena imovinska korist, automobili i apartman na Vlašiću i 307.000 maraka koje treba uplatiti u budžet, što je novčana protuvrijednost vlasništva u firmi Bellamy i dijelu kuće na Bistriku. Oduzeto je i 47.000 maraka sa računa Šejle Jugo. Od Muamera Zahitovića 3 godine. oduzeto je 49.000 dionica ključa koje je sa Turkovićem iznudio od Nijaza Zulića. A šta će da kaže? Neće, brate, šta će da kaže, dobio sam 3 godine za ništa za svoju imovinu. Za apelaciono vijeće Sa svojim prijetnjama napraviti da ne dođe pravde za porodice ubijeni ljudi na najgore načine. trgovali su narkoticima, odgovorni su i za pljačku više od 2,5 miliona maraka. Pripremali su ubistvo Nasera i Elvisa Keljmendija, a ugrozili sigurnost građana pokušavši se riješiti Anesa Kurbegovića. Osuđuje na jedinstvenu kaznu dugotrajnog zatvora u trajanju od 40 godina. Zijad Turković nije se pojavio na izricanju presude. Ostali optuženi u sudnici su saslušali odluke o kazni. Milenko Lakić, 35 godina. Saša Stjepanović, 12